U depou Podgoričkog višeg suda provaljeno je kroz tunel pod zemljom koji je otkriven jutros u 1 sat iza ponoći, kazao je na konferenciji za medije predsjednik ovog suda Boris Savić. Istakao je da je popisom utvrđeno da gotovo ništa nije ukradeno. Negirao je i navode pojedinih medija da je nestao laptop koreanskog kralja kriptovaluta Dokvona, pošto se i ne nalazi u depou. Istina je da je u višem sudu u Podgorici prilikom uobičajenog ulaska u radne prostorije nakon vikenda konstatovano da je u prostorijama depoa, depo to je praktično arhiv višeg suda, da su zatečeni tragovi boravka drugih lica. Nismo imali nikakvih indicija da se radi o povredi brava, o nasilnom ulasku na brave. Kazao je kako je zabunu stvorilo to što stvari nisu bile na mjestu i da je pregledom predmeta konstatovano da su ispreturani. Istakao je da depo sadrži dokaze u predmetima koji su već tretirani, izvještačeni i priloženi kao dokazi, te da i ukoliko bi nedostajali, to ne bi pričinjavalo nenadoknadivu štetu. Nije logično i uvjerljivo da je meta tunela bila, pravljenja tog tunela bilo da se oduzmu stvari iz depoa, jer ponovo kažem, problematična je uopšte vrijednost tih stvari, a pogotovo nisu tačni navodi koje ste mogli da pročitate da je to neko uradio da bi oduzeo drogu. Naravno da ima u depovu nešto droge, ali ona droga koja je svojom vrednošću interesantna potencijalnim izvršiocima se uopšte ne nalazi u depovu. Imamo pravo da sumnjamo da je meta bila lak pristup sudu i lak pristup prostoriji za zadržavanje, jer se fizički mjesto gdje se nalazi otvor tunela i sama ta prostorija nalazi u neposrednoj blizini. Razlog tome, kaže Savić, po njegovom mišljenju može da bude ili planiranje bjekstva pritvorenika koji se iz istražnog zatvora dovode na ročišta ili možda čak i likvidacija. Ja ponovo kažem, to je moje lično mišljenje i nema za to nikakvih dokaza, ali nevjerojatno mi je da je tako nešto rađeno zbog toga da bi se oduzeo dokaz koji je već izvještačen u predmetu. Više mi to liči da je namjera bila možda da neko pobjegne ili da se desi gora varijanta od toga u odnosu na pritvorena lica. S obzirom na to da se Viši sud nalazi u strogom centru grada gdje se nalaze brojne institucije i zgrade, upitan da li izlaz tunela vodi do neke od njih, kaže da o tome ne može da govori zbog daljeg toka istrage. Iako odgovor na to nismo uspjeli da dobijemo od predsjednika suda, jesmo od ministra unutrašnjih poslova Filipa Adžića. Nakon što je sa VD direktorom uprave policije Nikolom Terzićem obišao Viši sud, novinarima je otkrio da prokopani tunel vodi do stana u blizini suda. Rekao bih za sada da sve ide u dobrom pravcu i ovako sam vrlo optimističan da vrlo brzo možemo doći do nekih opipljivih dokaza koji bi nas uputili na određena lica koja su učestvovala u izvršenju ovog dijela. Kako nezvanično saznajemo, stan naspram zgrade suda iznajmljen je prije 2 mjeseca, istražitelji su utvrdili ko je vlasnik stana i trenutno tragaju za onima koji su u njemu boravili. Ono što sam ja mogao da vidim je da je ovo jedna akcija vrlo dobro isplanirana, organizovana, koja se mjesecima izvodila i pripremala i koja, mogu slobodno reći, liči na neke akcione filmove koje smo mogli gledati negdje samo u zemljama nekim koje su daleko od nas. Ministar je novinarima kazao i da je ovaj događaj neka vrsta napada na sistem i državu. Nešto što smo mi najavljivali u prethodnom periodu da može da se desi, a to je da neki ljudi koji se pominju već duži vremenski period kao negdje nosioci buduće vlasti imaju određene vrste sa kriminalnim strukturama. Predsjednik Višeg suda Boris Savić ocijenio je da već duže ukazuju na problem bezbjednosti, te da vjeruje da trenutna situacija neće osujetiti rad sudova. Komentarisao je i pozive da podnese ostavku. Ne bih htio sopstvene odgovornosti da se izjašnjavam, neka to neko drugi procjenjuje, a vidim da su to već procijenili određeni funkcioneri u javnim izjavama koje sebi dozvoljavaju da daju nekakve komentare, a da uopšte nemaju pojma o činjenicama vezane za događaj. A povodom ovog događaja za sutra je zakazana i sjednica Biroa za operativnu koordinaciju kojom predsjedava ministar pravde Marko Kovač.